Pozdrav svima ljudi, dobrodošli na novi video. Pričali smo nekoliko puta o HAT sistemima, dakle koje je SAD, kako su izjavile, žele da premeste na Bliski istok. Dakle, neki od tih sistema se već nalaze na Bliskom istoku. Oni nikada nisu poslati u Ukrajinu. U Evropi se nalaze jedino u Rumuniji. Međutim, sada imamo spisak zemalja gdje bi oni to htjeli da pošalju i to su Kuvajt, Jordan, Saudijska Arabija, Katar, Ujedinjeni Arapski Emirati i ono što je meni bilo sumnjivo, to je Irak. Da li će Irak, iračka vlada, da li će oni prihvatiti tako nešto ili će i ovi sistemi postati legitimne mete, da li će to biti samo uvod u neki veći sukob ili širi sukob, možda bolje rečeno, sa jačim intenzitetom, to ćemo sve vidjeti. Kada se ovi sistemi postave, vjerovatno će krenuti invazija na Gazu. Hvala vam svima na pažnji i mi se viđamo u nekom od narednih videa. Ja vas pozdravljam.